Put oslobođenja, put povjerenja. U Neumu je održan prvi dan naučno-stručnog skupa rješenje hrvatskog pitanja za Evropsku Bosnu i Hercegovinu. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović poručio je da je prošlogodišnja konferencija otvorila pitanje izbornog zakona. Hrvate kategoričan je niko neće podijeliti. Dovoljno je vremena da se izborni zakon izmijeni, mada dovoljno volje nema, smatra Čović. Dodao je da postoji potreba da neko drži instrumente uticaja brojnijeg naroda u određenoj izbornoj jedinici. Odbacio je špekulacije da se izbori u oktobru mogu prolongirati. Naveo je da pokušaj podjele Hrvata nije urodio plodom proteklih 20 godina. Dobili smo odgovor Ustavnog suda o mnogim pitanjima gdje smo tražili odgovore. Ja sam duboko uvjeren da će jednako tako biti dinamično nakon ove konferencije u raspravama o njenom sadržaju, ali još uvjereniji da ćemo ponovno dobiti neke odgovore u narednom kratkom vremenu koji će trajno stabilizirati Bosnu i Hercegovinu, osigurati njene integrativne procese i potpunu jednakopravnost tri konstitutivna naroda na svim razinama vlasti. Naglasio je Čović da na skupu nema dijela BiH iz kojeg nema Hrvata. Hrvatsko pitanje, kaže, univerzalna je vrijednost. Koje je u biti pitanje Bosne i Hercegovine, njene upravljivosti i održivosti i njeni integracijski tokova. Rektor sveučilišta u Mostaru izjavio je da je stručni skup pogled na univerzalne vrijednosti, na vrijednosti Evropske unije, te vrijednosti koje treba afirmirati Bosna i Hercegovina na putu prema Uniji. Ova današnja konferencija također pogled na jednu novu i aktivniju ulogu bosansko-hercegovačke znanstvene i stručne javnosti. Naučnici i stručnjaci zainteresirani su da daju doprinos radu konferencije jer vide BiH kao jednu od najljepših i najperspektivnijih zemalja unutar Evropske unije, istakao je Tomić. Osvrnuo se Čović i na usvojenu strategiju vođenja vanjske politike u Bosni i Hercegovini, iz koje bi trebao proizaći zakonski okvir da svi predstavljaju jednu politiku.